Uvaženi gledaoci, vrijeme je za Infoplus. Ja sam Danijela Palević, a ovo su vijesti koje su obilježile 25. maj. Miloš Medenica uhapšen na Podgoričkom aerodromu. Dritan Abazović i Aleksandar Vučić za bolje odnose Crne Gore i Srbije. Milo Đukanović kazao da ne strahuje od specijalnog državnog tužilaštva. Sjutra sunčano i još toplije. Miloš Medenica, sin bivše predsjednice Vrhovnog suda Crne Gore Vesne Medenice, uhapšen je nakon što je avionom iz Beograda sletio na aerodrom u Golubovcima. Za Medenicom je Viši sud 5. maja naredio raspisivanje nacionalne potjernice, jer se sumnjiči da je organizovao kriminalnu grupu čiji je član bila i njegova majka, dugogodišnja prva žena crnogorskog sudstva. Po podacima Europola, Medenica se bavio krijumčarenjem cigareta i trgovinom droge. Odnosi sa Srbijom su prioritetni i vlada Crne Gore je spremna na intenzivnu saradnju u svim oblastima od zajedničkog interesa, saopštio je premijer Dritan Abazović nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Abazović je kazao da su Crna Gora i Srbija ekonomski, geografski i politički upućene jedna na drugu, dok je Vučić pozvao crnogorskog premijera da prisustvuje samitu inicijative Otvoreni Balkan početkom juna u Ohridu. Meni je jako drago što smo imali po prvi put priliku da se sretnemo nakon mog stupanja na dužnost. Odnosi sa Republikom Srbijom moraju da budu na mnogo većem nivou nego što su bili. Mislim da je ukupna atmosfera i ono što smo podijelili ide u tom pravcu, zaista ide u tom pravcu. Osjećam da je predsjednik Vučić ima veliku volju da saradnju sa Crnom Gorom uzdigne na mnogo veći nivo i sa naše strane isto tako. Govorili smo o onome što jesu i teme ovog samita, a to je rastuća ekonomska kriza usled inflacije i problema koji su se desili na tržištu. Teška je godina pred svim državama. Abazović je poručio da program Evropa Sad ostaje na snazi, dodajući da je lako propagirati populizam, ali mnogo teže stvarati novu vrijednost. Dakle, građani Crne Gore treba da znaju da bi bilo šta mogli da potrošimo, treba sa druge strane da zaradimo novac. Mislim da taj pristup nije baš bio ranije aktuelan i mene raduje da ministar financija gospodin Damjanović želi da objasni situaciju onakva kakva jeste. Mi smo rekli da ćemo ostati pri programu Evropa Sad, da ćemo sve servisirati na vrijeme. Da bi se sve servisiralo na vrijeme, moraju da postoje jasni bilansi, utvrđivanje jasnih bilansa i da one obaveze koje nismo isplaćivali i prethodne godine i prethodnih godina moraju u jednom trenutku doći na naplatu. Abazović je rekao da Crna Gora mora da ulaže mnogo više kada je u pitanju promocija njene turističke ponude, jer, kako je istakao, mnogi u Evropi i dalje nisu upoznati sa čim sve Crna Gora raspolaže. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović kaže da svoj posao obavlja u skladu sa Ustavom i zakonom i da samim tim garantuje da niko neće uspjeti da pronađe ništa što je uradio na štetu države i protiv zakona, dodajući i da niko od njega nije tražio da se povuče iz politike. Na pitanje Adria televizije da li strepi da bi se mogao naći na udaru specijalnog državnog tužioca zbog hapšenja njegovih bliskih saradnika, Đukanović je odrečan. Ne. Zato što radim svoj posao u skladu sa Ustavom i zakonom i radim posao sa svješću da živimo na Balkanu prepunom onog iskompleksiranog revanšizma o kojem sam govorio u kontekstu mijenjanja izvršne vlasti tokom prethodnih godina i vrlo se trudim da sagledam upravo to, svoj život u onom periodu u kojem neću biti na vlasti. A to znači da svoj posao obavljam besprekorno u skladu sa Ustavom i zakonom i da samim tim sebi garantujem da niko, pa i najzlonamjerniji, neće uspjeti da pronađe ništa što sam uradio na štetu države i protivno zakonu. Govoreći o hapšenjima Vesne Medenice i Blaža Jovanića, Đukanović smatra da se treba poštovati pretpostavka nevinosti i da treba pustiti nadležne organe da rade svoj posao. Ne samo glavni specijalni tužilac, specijalno tužilaštvo, nego svaki državni organ ima moju punu podršku za svoje djelovanje u okvirima Ustava i zakona. Đukanović smatra da je priča o njegovom bogatstvu neistina s ciljem njegove diskreditacije. Ocjene o tom mom bogatstvu i ta trućanja slušam kao i vi već godinama.
realno je da pretpostavimo i vi i ja da se time neko bavio. I u Crnoj Gori i izvan Crne Gore i vjerujem da smo zajedno registrovali da nismo dobili ni naznaku nečega što bi mogla biti potvrda tih ocjena. Đukanović ističe kako ne planira da se povuče iz politike i dodaje da oni koji najavljuju njegovo povlačenje vjerovatno računaju da je umoran i da je potrebno da se posvjeti ugodnijem životu. Poslanici su prvi put u istoriji Crne Gore odali počast svim žrtvama ratova u prošlom vijeku, a na inicijativu Demokratskog fronta. Sjednicu Skupštine obilježila je polemika poslanika na ovu temu. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, poručio je da treba odati počast svim žrtvama kako bi zatvorili za sve bolnu stranicu istorije. Na današnji dan su ubijani ljudi na Golom otoku. I ne možemo mi, bar iz Demokratskog fronta, i mi koji smo iz porodica koje su stradale, da odamo počast samo jednim žrtvama koji su na današnji dan ubijeni. A mislim da nema jednog člana parlamenta koji dolaze iz pravoslavnih porodica da im neko nije ostao u Sloveniji, jer je taj broj zastrašujući. To je najveća pogibija u istoriji Crne Gore, to što se desilo u maju i početkom juna 1945. godine. Mi ćemo ustajući i odajući počast ovim žrtvama iz 90. godina, da znate, odati i počast svim žrtvama koje su bile i 45. koje su bile i 48. koje su bile 918. i 919. Poslanik SDA Boris Mugoša ponovo je pozvao da se oda počast svim žrtvama minutom ćutanja, te ocijenio da bi Skupština na taj način dala doprinos pravdi koja nije zadovoljena. I zaključio sam, i to želim da kažem, da se Crna Gora mora suočiti sa svojom prošlošću i svim zločinima koji su se desili. Znači, nisam pravio razliku. I rekao sam na kraju iz dva osnovna razloga, da se nikad ne zaborave i da se nikad više ne ponove. Da završimo jednom u ovoj skupštini sa korištenjem nevinih ljudi u političke svrhe. Ovdje se crtaju linije podjela. Svaki put kad neka politička stranka upadne u neki problem politički, ona izvadi Srebrenicu, Bratunac, evo da bude, da ne bude da razdvajam ja ovom prilikom, deportovane, Ukrajinu. Hajde da ne izigravamo velike humaniste na taj način, nego hajde malo da se bavimo stvarima koje su se dešavale u Crnoj Gori. Ne vidim razloga zašto bi nečiji bol mogao da se gradira. Nema toga ko može da gradira bol i kaže ovaj je veći, ovaj je manji. Ili ćemo biti onakvi kakvi treba po etičkom kodeksu i ocijeniti i procijeniti i ocijeniti i presuditi svim zločinima ili ćemo o tome da ćutimo. Spremali smo i mi Socijalističke narodne partije da odamo minut i poštu svim koji su stradali. Ali neću pristati nikad na to da okrivite policiju i građane Crne Gore. Ministri Filip Adžić, Marko Kovač i Adrijan Vuksanović prisustvovali su memorijalnom okupljanju povodom obilježavanja 30 godina od deportacije bosansko-hercegovačkih izbjeglica iz Crne Gore 1992. godine. A tim povodom Bošnjačka stranka je saopštila da suštinskog pomirenja ne može biti dok god odgovorni za sve ratne zločine na prostoru Crne Gore ne budu izvedeni pred lice pravde. Jedan od lidera Demokratskog fronta i predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević kazao je da je Demokratska partija socijalista predala inicijativu za samostalnost Zete kako bi onemogućila njegovu kandidaturu za gradonačelnika Podgorice. Istakao je da zabrinjava da su to podržali i poslanici Socijalističke narodne partije i Građanskog pokreta URA, što, kako navodi, znači da bi te partije na silu da dobiju izbore u Podgorici. Knežević je na konferenciji za medije kazao da ni DPS ni potpisnici ne znaju koja su to naselja koja će pripasti Zeti. Istakao je da će sve ostati isto, osim da Zećani neće moći da se izjašnjavaju o gradonačelniku Podgorice. Ovo govori da se Demokratska partija socijalista sa pokretom URA i Socijalističkom narodnom partijom itekako zabrinula
za rezultate izbora u Podgorici i u Zeti, jer su rezultate izbora u Zeti pokazali da je prednost tada bila skoro 4000, a sada je sigurno preko 5000, a to je kada se prenese na skupštinsku parlamentarnu većinu u glavnom gradu, jasan dokaz da trenutna opozicija predvođena Demokratskim frontom pobjeđuje u glavnom gradu i u Zeti, i neko se odlučio da samo na papiru napravi takozvanu opštinu Zeta, koja će i dalje da bude u granicama glavnog grada, koja neće imati svoje prihode i koju će finansirati Ivan Vuković, ali građani Zete neće imati mogućnost da se izjašnjavaju 23. oktobra. Po meni i po Demokratskom frontu jasna je namjera da se zaustavi svaka mogućnost eventualno moje kandidature za gradonačelnike Podgorice, jer ja imam prebivalište u Mojanovićima, druga kuća od železničke stanice Golubovci. Knežević je poručio da će, ukoliko neko pokuša da ošteti Zetu, narod izaći masovno na ulice u jeku turističke sezone. Opština Zeta sa sjedištem u Golubovci obuhvata Golubovce kao naselje gradskog karaktera i naselja. Balabani, Berislavci, Bilo Polje, Bistrica, Vukovci, Vranjine, Gosti, Goričani, Kurilo, Menovići, Ponari, Šušunju, Mahalu, Mataguže, Ljajkovići, Srpska, Botun, Mitrovići i druga naselja utvrđena posebnom odlukom te opštine. Znači, poštovani građani Zete, u ovom trenutku ni DPS, ni potpisnici ove predložene izmjene i dopune ne znaju koja su to naselja koja će pripasti Zeti. Knežević nije želio da odaje detalje daljih planova, a koji se tiču organizovanja demonstracija ukoliko se nanese neka šteta na račun Zete i njenih stanovnika. Podsjećamo, predloge za samostalnu opštinu Zetu podnijeli su poslanici Dalibor Kapejović iz DPS-a, Draginja Vuksanović-Stanković iz SDP-a, Dragan Ivanović iz SMP-a, Miloš Konatar iz Građanskog pokreta URA i Amer Smailović iz Bošnjačke stranke. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović pozvao je glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića da hitno reaguje povodom navoda da Agencija za nacionalnu bezbjednost ponovo prisluškuje lidere DF-a Andriju Mandića, Milana Kneževića i Nebojšu Medojevića. Situacija je krajnje dramatična i Novović mora što prije pružiti neke odgovore, prije svega za koga i za čiji račun AMB prisluškuje i prati lidere DF-a i u tom cilju odmah procesuirati Sava Kenteru i ostale za koje postoji sumnja da su naredili ovo krivično djelo, kazao je Vučurović. Vlada Crne Gore je odlučna da zajedno sa ostalim granama vlasti i uz obavezno učešće civilnog društva učini sve što je potrebno kako bi država dostigla evropske standarde i postala sljedeća članica Evropske unije, poručila je ministarka evropskih poslova Jovana Marović. Ona je kazala da vlada već preuzima konkretne aktivnosti na jačanju sistema vladavine prava, što će pored jačanja demokratije u crnogorskom društvu ubrzati put Crne Gore ka Evropskoj uniji. U Podgoričkom višem sudu nastavljeno je suđenje Budimiru Krstoviću i njegovoj kćerki Marini Krstović, a koji se terete za šverc tone kokaina. Krstović je u sudu negirao krivicu i kazao da je spreman da pozove predsjednika države Mila Đukanovića i premijera Dritana Abazovića da kažu da li je on kriminalac. Deficit budžeta Crne Gore za prva četiri mjeseca iznosi 36,4 miliona eura, saopšteno je iz Ministarstva financija. Prihodi budžeta od početka januara do kraja aprila iznosili su 598,6 miliona eura ili 11,3% procijenjenog bruto domaćeg proizvoda i veći su od 106,1 milion eura ili 21,5% u odnosu na isti period prošle godine. Rudnik uglja AD Pljelja potpisao je ugovor o kupoprodaji uglja sa Elektroprivredom Srbije. Ugovor su potpisali izvršni direktor rudnika uglja Milan Lekić i vede direktora elektroprenosnog sistema Miroslav Tomašević. Ugovorom je predviđena isporuka 300.000 tona uglja. Lekić je izjavio da je kroz ovu saradnju rudnik uglja obezbijedio novo tržište za plasman uglja, što predstavlja, kako je rekao, veliki dan za kompaniju.
Izvršni direktor elektroprivrede Crne Gore Nikola Rovčanin kazao je da su finansijska sredstva za proces toplifikacije Pljevalja obezbijeđena, napravljen projektni tim, revidirano idejno rešenje i definisane sve pretpostavke. Međutim, došlo je do, kako je naveo, prolongiranje cijelog procesa usled nedostatka razumijevanja od opštine Pljevlja. Ministarka kulture i medija Maša Vlaović kazala je da će njen resor uskoro raspodijeliti 312.000 eura na konkursima za dnevne, nedjeljne, lokalne štampane medije i internetske publikacije, te lokalne javne emitere. Stanje u medijima nije dobro, kao ni sam položaj medijskih radnika, potvrđuju i sami novinari i novinarke. Cilj nam je i da pored zdrave distance prema onome što čitaju, slušaju i gledaju, građani imaju povjerenje u medije. Da bi to postigli, mediji treba da izgrade snažnu reputaciju, a to je jedino moguće ako se bezrezervno poštuju pravila novinarske profesije i pravo javnosti da zna, boreći se isključivo za istinu, a ne za bilo čije interese. Pjesniku Bećiru Vukoviću uručena je regionalna nagrada Miodrag Ćupić, koju dodjeljuje Fondacija za književnost i kulturu Miodrag i Branka Ćupić. Vuković je ovu prestižnu nagradu dobio za svoju pjesničku knjigu Nedospev. Na svečanoj dodjeli nagrade Miodrag Ćupić u Matici Srpskoj Vuković je okupljene počastio svojim stihovima i naglasio da mu je velika čast primiti ovo priznanje. Prazna stranica, tako mi motika zveknula nad glavom, neću vam od toga dela smrtva gaće. Dragi prijatelji, zaista vam hvala što ste došli na ovu svakako moju svečanost. Mnoge su polemike šta znače nagrade ili ne znače. I ja ću reći da nagrade meni su uvijek značile, a naročito znači nagrada kad dobijete sa imenom pisca kojega ste poznavali, s kojima ste živjeli. Ja znam i vjerujem u to da je njemu na onom svijetu milo što sam ja još uvijek na ovom svijetu dobio tu njegovu nagradu. Član žirija za dodjelu ove nagrade, Miodrag Durutović, osvrnuo se na pjesničku zbirku Nedospev, kazavši da ova knjiga prevazilazi standarde savremene srpske poezije. Iskazuje mi svoje lično zadovoljstvo i radost što smo dobili jednu pjesničku knjigu koja nadrasta, u značajnoj mjeri nadrasta standarde savremene srpske poezije. Ironija, sarkazam, paradoks, intelektualni cinizam jesu prepoznatljiva obilježja, ne samo ove najnovije, već i prethodnih knjiga Bećira Vukovića. U programu uručenja nagrade učestvovali su protojere i Predrag Šćepanović, predstavnica Upravnog odbora Fondacije Miodrag i Branka Ćupić Olivera Gošović, predsjednik Udruženja književnika Crne Gore Novica Đurić, član žirija Milorad Durutović i predsjednica žirija i moderator Milica Kralj. Kreativni industrijski medija forum okupiće 30 panelista, među kojima su istaknuta imena regionalne scene, poput Olivere Kovačević, Dragane Kostjerine, Galeba Nikačevića i mnogih drugih. Domaćin foruma je Kotor, koji za ovu priliku postaje kongresni centar i mjesto okupljanja kreativaca iz regiona. Detaljnije u narednom prilogu. Predavanja, radionice, panel diskusije, okrugli stolovi i razgovori sa najistaknutijim imenima medijske, kreativne, oglašivačke i drugih komplementarnih industrija iz Crne Gore i regiona dio su programa prvog CIM foruma. Pored zvaničnog programa koji počinje u četvrtak na ljetnoj pozornici, imat ćemo i krstaranje brodom Katica, gdje će muziku da pušta poznati DJ Mapo Kiz. Inače, on je dirigent orkestra ETS-a. Nakon toga imat ćemo taj žurke po gradu, petak večer. U subotu imamo žurku Maximus, gdje će da nastupa Husi Klapa i Sarajevo Matine. U sklopu foruma bit će organizovana i dodjela nagrada CIM Media Award. Nagrade će biti dodjeljene najkreativnijim marketinškim agencijama iz regiona. Ali ono što smo mi negdje odlučili da ustanovimo i CIM forum nagradu, to će biti nagrada koju ćemo da dajemo svake godine i dijelit ćemo ljudima iz Crne Gore istaknutim u dijelu filma, muzike, kreativnih industrija. Ove godine u našem gradu Kotoru mi smo se onako jednoglasno odlučili da dobitnik ove nagrade bude gospodin Zoran Proročić, koji je inače vrsni kotorski umjetnik i muzičar. Svi pamtimo njegove hitove muzičke radionice. Organizatori događaja su BHM Agency i NVO Art 365,
dok su pokrovitelji opština Kotor, Kulturni centar Nikola Đurković i turistička organizacija opštine Kotor. Predstavnici UNICEF-a i Ministarstva zdravlja juče su posjetili Dom zdravlja u Mojkovcu koji bilježi najviše stope vakcinacije u Crnoj Gori. Tom prilikom razgovarali su sa direktorom te ustanove Milivojem Zejakom i glavnom sestrom za imunizaciju Vanjom Damjanović. Detalje ove posjete saznajte u narednim minutima. Direktor Doma zdravlja u Mojkovcu Miloje Zejak ističe da je timski rad u Domu zdravlja ključan za uspješno sprovođenje rutinske imunizacije kao i povjerenje u zdravstvene radnike koji brinu o zdravlju djece. A evo i na čemu počiva njihov uspjeh. Po meni glavni uspjeh to povjerenje roditelja koji dovode djecu da vakcinišu i saradnja roditelja i nas. Normalno i edukacija ljekara, odnosno uglavnom pedijatra, pošto on najviše ima tu zasluge za vakcinaciju i edukacija roditelja vezano za vakcinu. Predanost osoblja Doma zdravlja u Mojkovcu u zaštiti djece od zaraznih bolesti je impresivna, kazala je zamjenica šefa predstavništva UNICEF-a u Crnoj Gori Sabina Žunić, dodajući da su prilikom ove posjete mogli da čuju više informacija od šampiona imunizacije u našoj zemlji. Drago nam je da smo vidjeli da je ovo timski rad između roditelja i uposlenika Doma zdravlja, da se radi na većem obuhvatu imunizacije sve djece u opštini Mojkovac. Inače, UNICEF u Crnoj Gori radi u uskoj saradnji sa Ministarstvom zdravlja Crne Gore na povećanju rutinske imunizacije i drugim programima za djecu Crne Gore. Stope imunizacije u Mojkovcu i do 4 puta su više u odnosu na nacionalni prosjek, a to se ostvaruje zahvaljujući kontinuiranom praćenju vakcinalnih kartona djece, kao i stalnom i proaktivnom komunikacijom sa roditeljima. U Crnoj Gori u poslednja 24 sata registrovano 59 novozaraženih koronavirusom, a nije prijavljen ni jedan smrtni ishod. Saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Kako se navodi, analizirano je 914 uzoraka na koronavirus. Ko se raduje pritiscima na Srbiju? Da li će Vojislav Šešelj ponovo otići u Hag? Te u kojoj državi regiona su bile lažne dojave o bombama u školama? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je u Davosu imao niz dobrih sastanaka sa brojnim evropskim i svjetskim zvaničnicima. Dodajući da je iskreno i otvoreno govorio o problemima, ukazao na drugačije viđenje situacije u Bosni i Hercegovini od većine prisutnih i iznio različite stavove u odnosu na Albina Kurtija. On je ponovio da je Srbija dala jasan politički stav i osudila napad na Ukrajinu. Kako ističe, neki se raduju tome da Srbiji bude što teže, međutim, ona za sada pronalazi rješenja. Predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj ponovo je meta mehanizma za krivične sudove pravnog nasljednika Haškog tribunala. Njemu je u utorak uručen poziv za saslušanje o navodnom kršenju pravilnika o neobjelodanjivanju tajnih podataka i identiteta zaštićenih svjedoka. Osim toga, na spisku se našlo još i 7 sadašnjih i bivših članova tima njegove odbrane. Ljiljana Mihajlović, Ognjen Mihajlović, Miljan Damjanović, Marina Ristić, Nemanja Šarović, Marina Raguš i Miroljub Ignjatović. Šešelj je saopštio da je primio poziv, te kazao namjeravam da odem tamo, nisam bio dugo. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg razgovarao je sa hrvatskim predsjednikom Zoranom Milanovićem. Milanović je u razgovoru informisao glavnog sekretara NATO-a o političkoj krizi u Bosni i Hercegovini, odnosno o teškoj situaciji u kojoj se nalaze Hrvati u BiH. Milanović je upozorio kako su Hrvati već dugi niz godina izloženi izbornim manipulacijama, te još jednom ukazao Stoltenbergu na činjenicu da je Hrvatima uskraćena mogućnost biranja svojih legitimnih predstavnika i tijela vlasti BiH, što je ujedno direktno kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. U pitanju je nacionalna sigurnost Hrvatske, upozorio je Milanović. Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo u jutarnjim satima dobilo je informacije da su u osnovnim školama u nekoliko sarajevskih opština postavljene bombe. Informacije se odnose na više škola u opštinama Centar, Stari Grad, Vogošća i Iliđa. Dojave su stigle mailom, a o svemu je ukazano
upoznato i tužilaštvo kantona Sarajevo. Prijetnje o postavljenim bombama došlo su nakon što su iste prijetnje u nekoliko navrata dobile Srbija i Crna Gora. 91. dan je rata u Ukrajini, koji je i glavna tema samita u Davosu. Predsjednica Evropske komisije poručuje da Ukrajina mora da pobijedi Rusiju i nanese strateški poraz za Vladimiru Putinu. Mađarska je uvela vanredno stanje, a Viktor Orban navodi da će Budimpešta da se drži podalje od rata. NATO ne želi vojni sukob sa Rusijom i neće slati vojnika u Ukrajinu, stav je šef alijanse Jensa Stoltenberga. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da Luka Mariupolj, ukrajinski grad koji je Rusija zauzela nakon tromjesečne opsade, radi normalno. Zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Andrej Rudenko rekao je da je Rusija u kontaktu sa Ujedinjenim nacijama i da Moskva ne isključuje mogućnost globalnih pregovora o deblokadi ukrajinskih luka. Rusija je spremna da obezbijedi humanitarni koridor za brodove koji prevoze hranu da napuste Ukrajinu, rekao je u srijedu zamjenik ruskog ministra inostranih poslova Andrej Rudenko. Rusija će razgovarati o mogućnosti razmjene zarobljenika sa Ukrajinom kada zatvorenici koji su se predali budu osuđeni. Bitka za Severodonjeck, grad u regionu Donbasa koji je prije ruske invazije imao oko 100.000 stanovnika, trenutno je glavni fokus rata u Ukrajini, a ta bitka po svemu sudeći ulazi u odlučujuću fazu. Grad i njegova neposredna okolina su već opkoljeni sa tri strane, a ruske snage grčevito pokušavaju da ga opkole sa četvrte i zatvore obruč ili da unište ukrajinsku odbranu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski osudio je danas nedostatak jedinstva među zapadnim zemljama pred ratom u Ukrajini, više od tri mjeseca nakon početka ruske invazije. Moje pitanje glasi da li u praksi postoji jedinstvo na zapadu. Ja ga ne vidim, rekao je Zelenski obraćajući se preko videolinka učesnicima Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu. Ukrajina je već počela da koristi dalekometne topove koje je dobila od francuskih vladinih zvaničnika. Francuski predsjednik Emmanuel Macron obećao je da će početkom mjeseca poslati pošiljku najnovijih topova koji su opisani kao adut francuske artiljerije. Ukrajinski ministar za infrastrukturu Volodimir Omeljan je u utorak uveče podijelio novosti od vrhovnog komandanta ukrajinske vojske Valerija Zalužnog. Rekao je da je oružje dugog dometa postavljeno nakon što su artiljerci prošli 2 ili 3 sata obuke. Iz NATO saveza poručuju da u alijansi vlada politika otvorenih vrata, ali da ne žele rat sa Rusijom. Također navode i da zbog toga neće slati vojnike u Ukrajinu. Uvaženi gledalci, hvala na pažnju. Ostanite uz program Adria televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv.